Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin je u okviru projekta Sport u policiji 2022. koji realizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova sa Sportskim savezom Srbije, prisustvovao danas finalnoj utakmici u basketu drugog kruga takmičenja za region Beograd. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin istakao je da je Ministarstvo unutrašnjih poslova posvećeno afirmaciji i razvoju sporta u policiji, te da je danas, zahvaljujući ekonomskom napretku države, Ministarstvo unutrašnjih poslova u mogućnosti da sport učini dostupnim svakom svom pripadniku. Ministarstvo unutrašnjih poslova danas je u prilici da sport učini dostupnim svim svojim pripadnicima. Hoću da sport bude dostupan svakom mom policajcu, važno mi je da policijski službenici očuvaju svoje zdravlje, ali mi je isto tako važno da kroz bavljenje sportom pripadnici snaga bezbednosti razvijaju svoje sposobnosti i veštine, istakao je ministar unutrašnjih poslova. Ponosan sam na to što Ministarstvo unutrašnjih poslova u svojim redovima ima vrhunske sportiste koji na domaćim i svetskim takmičenjima osvajaju izuzetne rezultate, obaraju rekorde i osvajaju najviša odličija, i pojedinačno i u ekipnim sportovima. Ali sam još ponosniji na to što se sve veći broj pripadnika policije bavi rekreativno sportom. Pored toga što imamo čestite, vredne ljude posvećene službi i zaštiti građana, imamo i vrhunske sportiste koji daju najbolji primjer našoj deci. Baš zato smo i formirali sportsku jedinicu, a od njenih pripadnika očekujem još veće rezultate u narednom periodu, poručio je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin. Finalni treći krug takmičenja Sport u policiji održat će se u prvoj nedelji septembra u Vrnjačkoj banji u futsalu, basketu, odbojci, atletici, streljaštvu, džudou i drugim sportskim disciplinama.